U četvrtak, 20. septembra, u Medija centru u Beogradu održana je konferencija za novinare o predstojećem kongresu lokalnih i regionalnih vlasti Saveta Evrope u Strasburu. Ova sesija će biti održana 6. novembra u okviru teme Gradonačelnici pod pritiskom, o zloupotrebi vlasti i urušavanju građanskih i političkih prava i sloboda. O ovim nemilim pojavama u Srbiji na Strasburškom kongresu izvestila ću biti ja kao gradonačelnik Šapca i predsjednik parlamentarne stranke Zajedno za Srbiju. Na konferenciji za novinare učesnici su bili i Saša Paunović, predsjednik opštine Paraćin i zamjenik predsjednika Demokratske stranke, te Milan Stamatović, dugogodišnji predsjednik opštine Čajetina. Kao što vam je verovatno poznato, ni u jednoj od ovih lokalnih samouprava Srpska napredna stranka nije na vlasti. RTS kao javni servis blagovremeno je pozvan na ovu konferenciju za novinare, ali niste se pojavili. Zakonom o javnim medijskim servisima građani Srbije plaćaju taksu za javne medijske servise, a obaveza Radio Televizije Srbije i vas kao direktora je da izveštava građane o događajima od javnog interesa. Nedavno sam u Nedeljniku pročitao vaš intervju u kom tvrdite da je ovo vreme apsolutne kretenizacije i medija i društva, a da je RTS kičma normalne, pristojne i kulturne Srbije. Ne shvatam kako se sprečavanje informisanja građana o važnom političkom i društvenom događaju može podvesti pod normalno, pristojno i kulturno. Ne mogu da verujem da vi smatrate da je rasprava koja će biti vođena u Savetu Evrope o zloupotrebama vlasti i urušavanju temelja civilizovanog života u Srbiji tema nebitna za građane koji plaćaju pomenutu taksu. Zahtevam da RTS adekvatno izvesti o pomenutom događaju, jer je to zakonska obaveza javnog medijskog servisa i vas kao direktora. Gradonačelnik Šapca, Nebojša Zelenović.